Posle nedelje u kojoj smo slušali priču o cariniku i fariseju, ove nedelje slušamo evanđelsku priču o bludnom sinu. Iz evanđelske priče i himni i pesama koje pevamo u ovu nedelju, govori nam se o pokajanju kao povratku iz izgnanstva. Bludni sin u priči uzeo je imanje od svoga oca i otišao u daleku zemlju gde je potrošio sve ono što je imao. Kada kažemo daleka zemlja, ovo možemo pojmiti kao jedinstvenu definiciju naših ljudskih uslova koje moramo preuzeti i prihvatiti kao svoje kada počinjemo da se približavamo Bogu. Čovek koji nije nikada imao takav osjećaj, pa makar na jedan tren, nije nikada osetio da je prognan od Boga i od stvarnog života, nikada neće razumeti šta je to hrišćanstvo. A onaj koji se osjeća kao kod kuće, koji je zadovoljan samo ovim svetom, koga nikada nije mučila nostalgična želja za jednom drugom realnošću, neće razumeti šta je to pokajanje. Istinsko pokajanje zaista jeste trenutak kada pojmimo da smo uprljali i izgubili onu duhovnu lepotu koju nam je Gospod darovao. Kada shvatimo da svet u kome živimo i sve ono što nas okružuje nije zaista pravo naznačenje za koje nas je Gospod stvorio. Tek kada osetimo potrebu da se povratimo Bogu, da se povratimo iz izgnanstva, iz otuđenosti od Boga, tek tada naše pokajanje je zaista iskreno i tada u našem budućem smeranju povratku iz izgnanstva ono zadobija pravi i istinski smisao. Sve mi je dozvoljeno, ali sve ne koristi. Sve mi je dozvoljeno, ali ne dam da išta ovlada mnome. Jela su za stomak i stomak za jela, ali će Bog i jedno i drugo ukinuti. A tijelo nije za blud, nego za Gospoda i Gospod za tijelo, a Bog i Gospoda vaskrse. I nas će vaskrsnuti silom svojom. Ne znate li da su tjelesa vaša udovi Hristovi? Hoću li, dakle, uzeti udove Hristove i od njih načiniti udove bludnice? Nikako. Ili ne znate da ko se sa bludnicom sveže, jedno je tijelo s njom? Jer je rečeno, biće dvoje, jedno tijelo, a ko se sjedini sa Gospodom, jedan je duh s njime. Bježite od bluda, svaki grijeh koji čovjek učini van tijela je, a koji bludniči, svome tijelu greši, kojega imate od Boga i niste svoji, jer ste kupljeni skupo. Proslavite, dakle, Boga tijelom svojim i duhom svojim, jer su Božiji. Apostol koji imamo prilike čuti u nedelju o bludnom sinu, uzet je iz prve poslanice svetog apostola Pavla Korinćanima. Reči na početku samog apostola koje nam govore da mi je sve dozvoljeno, ali da sve mi ne koristi, označavaju i našu slobodu u Hristu. Mi kao hrišćani smo slobodni od svega, zato što nas je sam Gospod Isus Hristos svojim raspećem i svojim vaskrsenjem oslobodio. U ovom životu imamo prilike da odlučimo da li želimo da idemo putem Hristove slobode i onoga što nam je On učinio i što nam je On darovao, ili putem slobode koja vodi u pakao. Sa jedne strane, imamo put koji vodi prema Hristu. Neko će reći da je sloboda koja je data u Hristu naše odricanje i da moramo da odbacimo koje kakve tvorevine, odnosno koje kakve stvari u ovom životu. Sa druge strane, tu slobodu koju nam je sam Gospod Isus Hristos darovao, mi treba da iskoristimo na najbolji mogući način. Jer ukoliko se sjedinjujemo i zavisimo od bilo kakve propadljive stvari, mi postajemo jedno sa njom i težimo ka propasti. No, ukoliko težimo ka Hristu i smatramo sve ono što nas odvaja od Hrista za propadljivo i nevažno, a da nam je Gospod Isus Hristos jedino važan, mi dobijamo sjedinjenje sa samim Gospodom.
Upravo tako i ove reči Svetog apostola Pavla, da nam je sve dozvoljeno, ali da nam sve ne koristi, treba da iskoristimo na najbolji mogući način, odnosno da naš život posvetimo Hristu i da naš život živimo u Hristu. U toku istorijskog bogoslužbenog razvoja, prvobitno nedelja o bludnom sinu je zauzimala poziciju nedelju časnog posta. Tek kasnije, to vidimo po svedočanstvu iz 7. veka, po svedočanstvu Jerusalimskog kanonara, ova nedelja se premešta u nedelje pripremne sedmice časnog posta. U tipiku Velike Carigradske crkve vidimo da je ova nedelja posvećena bludnom sinu sa istim čitanjima, sa istim evanđeljem i apostolom kao i danas. Kanon za ovu nedelju napisao Josif Studit, a kondak Roman Melot. Kao što vidimo iz izloženog, ustanovljene su tri pripremne sedmice po ugledu na svešteni broj Svete Trojice, tri, na kojem je izgrađen čitav sistem pravoslavnog bogosluženja. Bogosluženje ovih pripremnih sedmica povezane su sa začalima koje se čitaju na božanstvenoj liturgiji. U toku prve pripremne sedmice mi čitamo začalo o mitaru fariseju. U drugoj pripremnoj sedmici čitamo začalo o bludnom sinu, a u trećoj pripremnoj sedmici čitamo začalo o budućem sudu. Mi smo od Gospoda primili zaista veliko bogatstvo. Najpre Gospod nam je darovao život. Darovao nam je život da ga ispunimo smislom, ljubavlju. Zatim, darovao nam je i usinovljenje, ukrštenju, jer smo se krstili u Gospoda Isusa Hrista. Primili smo dar Duha Svetoga i na taj način Gospod nam je otvorio i vrata Carstva Nebeskoga. I sve ove darove i bogatstva koja nam je Gospod darivao, mi odbacujemo i odlazimo čineći greh i prestupe, udaljavamo se od Boga i odlazimo u isto ono izgnanstvo koje je otišao i bludni sin. Ostavljamo topli očev dom i upravo na taj topli očev dom podsjećaju nas i himne i pesme ove nedelje i pozivaju da se vratimo iz ovog izgnanstva. Kako nas ona podsjeća, tako se svako od nas seća. Nepravedno sam odlutao od tvoje očinske slave, kaže se u kondaku na ovaj dan, i rasipao sa grešnicima bogatstvo koje si mi dao. Stoga upućujem tebi, o sve milostivi oče, svoj bludni krik. Zgreših protiv tebe, primi me kao pokajnika i učini da budem kao jedan od tvojih unajmljenih slugu. Čovjek neki imađaše dva sina i reče mlađi od njih ocu: oče, daj mi dio imanja što pripada meni, i on im podijeli imanje. I poslije nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u zemlju daleku, i onamo prosu imanje svoje, živeći razvratno. A kad potroši sve, nastade velika glad u zemlji onoj, i on poče oskudjevati. I otišavši, pribi se kod jednog žitelja one zemlje, i on ga posla u polje svoje da čuva svinje. I željaše napuniti trbu svoj roščićima koje svinje jeđahu, i nikomu ne davaše. A kad dođe sebi, reče: koliko najamnika u oca moga imaju hljeba i suviše, a ja umirem od gladi. Ustavši, otići ću ocu svojemu, pa ću mu reći: oče, sagriješih nebu i tebi, i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednoga od najamnika svojih. I ustavši, otide ocu svojemu. A kad je još podaleko bio, ugleda ga otac njegov i sažali mu se, i potrčavši, zagrli ga i poljubi. A sin mu reče: oče, sagriješih nebu i tebi, i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. A otac reče slugama svojim: iznesite najljepšu haljinu i obucite ga, i podajte mu prstene na ruku i obuću na noge, i dovedite tele ugojeno, te zakoljite, da jedemo i da se veselimo. Jer ovaj sin moj bješe mrtav i ožive, i izgubljen bješe i nađe se,
i stadoše se veseliti. A sin njegov stariji bijaše u polju i dolazeći se približi kući, a sin njegov stariji bijaše u polju i dolazeći kada se približi kući, ču pjevanje i igranje. I dozvavši jednog od slugu, pitaše, šta je to? A on mu reče, brat je tvoj došao i otac tvoj zakla tele ugojeno što ga je zdrava dočekao. A on, odgovarajući, reče ocu, eto, služim te toliko godina i nikad ne prestupih zapovjest svoju, pa meni nikad nisi dao ni jareta da bih se proveselio sa prijateljima svojim. A kada dođe taj tvoj sin, koji je rasuo imanje tvoje sa bludnicama, zaklao si mu tele ugojeno. A on mu reče, čedo, ti si svakda sa mnom i sve moje jeste tvoje. Trebalo je razveseliti se i obradovati, jer ovaj brat tvoj mrtav bješe i ožive, i izgubljen bješe i nađe se. Nedelja bludnog sina jedna je od pripremnih sedmica naše crkve pred Veliki post. Svoje ime je dobila na osnovu priče koje pronalazimo u Evanđelju po Luki. U priči imamo prilike čuti o ocu i o dva sina od kojih je mlađi tražio deo imanja da mu otac da. Prema starozavetnom zakonu, mlađem sinu je pripadala trećina imanja. Uzima svoj deo, odlazi u daleku zemlju gde se kaže da je živeo raskalašno i da je tamo sav svoj novac potrošio. Posmatrujući tumačenje unutar Svete pravoslavne crkve, pod ocem smatramo Boga, a pod mlađim sinom možemo shvatiti svakog čoveka koji je otišao u zemlju daleku. Zemlja daleka označava odlazak u greh, odnosno odlazak van Boga. To nije sa jedne strane da je Bog nas napustio, već da smo mi svojom slobodom i svojom slobodnom voljom odlučili da ne živimo uz Gospoda Hrista. Zbog situacije koja je nastala u toj dalekoj zemlji, sin je bio prinuđen da radi najprljavije poslove, a za stare Jevreje jedan od najprljavijih i nečistijih poslova bilo je upravo čuvanje svinja. Svinje su, kao što znamo, bile nečiste životinje za stare Jevreje. Reči nastade glad su one reči pomoću kojih Bog opominje ljude koji su ogrezli u grehu, ne bili se povratili. Roščići su plodovi drveta koji rastu u Maloj Aziji, Siriji i kojima se hrane svinje. I ovim plodovima se mlađi sin hranio. U trenutku svoje najveće propasti, mlađi sin pomišlja u sebi da ustane i da ode ocu i da kaže, oče, sagreših nebu i tebi. Zrak svetlosti Duha Svetoga osvetlio je srce ovog dečaka koji je pošao svome ocu, a kako nam sveti evanđelist Luka navodi, otac kako ga je video na velikoj udaljenosti, kao i svaki roditelj koji prepozna svoje dete, odlazi mu u susret, prihvata ga u svoje naručje i bez ikakve druge reči zapoveda svojim slugama, dajte mu haljinu i obuću i prsten na ruku. To zapravo označava povratak u ono dostojanstvo koje je ovaj mlađi sin njegov imao pre odlaska u daleku zemlju. Drugim rečima, pokajanje koje imamo u primjeru ovog mlađeg sina treba da bude i primjer svima nama na koji način da se pokajemo zato što smo pali u neki greh ili smo otišli u zemlju daleku. Reči mlađeg sina, oče, sagreših nebu i tebi, naišle su na najveću moguću ljubav koju njegov otac je mogao njemu uputiti. Isto tako i mi kada se kajemo za naše grehove i kada ispovedimo svoje grehove našem duhovnom ocu, isto tako dobijamo blagodat i blagoslov od strane samog Gospoda zato što smo se pokajali za one grehove koje smo učinili. Jer u rečima, ovaj sin moj beše mrtav i ožive i izgubljen beše i nađe se, pokazuje se sva ljubav očeva koju ima prema nama, njegovim sinovima. Jedna od osobenosti ove nedelje o bludnom sinu jeste pevanje 136. psalma na jutrenju.
Odmah nakon svečanih i radosnih polijelejnih psalama koje inače pevamo na prazničnom i vaskrsnom jutrenju, sada će uslediti tužni 136. psalam. Sedeli smo i plakali na rekama Vavilonskim, kada smo se sećali Siona. Kako ćemo zapevati pesmu Gospodnju u tuđoj zemlji? Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka bude zaboravljena desnica moja. Ako se ne budem sećao tebe, neka mi se jezik za nepca prilepi. Ako ne dam prednost Jerusalimu nad svim mojim radostima. Ovo je psalam izgnanstva. Njega su Jevreji pevali dok su bili u vavilonskom ropstvu. Oni su tada čeznuli za svojim svetim gradom Jerusalimom. I od tada ova pesma postala je pesma čoveka koji dolazi do saznanja i shvatanja da se nalazi u izgnanstvu. Kada on shvata da ponovo postaje čovek i da želi da se vrati očevom domu. Kada shvata da je njegovo naznačenje drugačije od onoga čime se on zadovoljava u ovozemaljskom životu. Mi ovaj psalam stoga i pevamo upravo sada kada se nalazimo u periodu pokajanja i njega ćemo pevati i u naredne dve nedelje sve do početka velikoga posta. I na ovaj način ovaj psalam dočarava nam veliki post kao pokajanje i povratak, kao naše putovanje iz izgnanstva. Hallelujah.